I dalje govorimo o presudi Evropskog suda za ljudska prava. Naš gost je Vehid Šehić, predsednik strateškog odbora Koalicije pod lupom i bivši član Centralne izborne komisije BiH. Dobar dan i dobrodošli u program Al Jazeera. Gospodine Šehiću, evo za početak, šta je po vašem mišljenju postignuto presudom Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Kovačević? Ono što moram odmah reći, ponovo je upozoreno na diskriminaciju koja postoji u Ustavu Bosne i Hercegovine, samim tim u izbornom zakonu. Ali morao bi nešto da posjetim javnost u Bosni i Hercegovini. 2002. godine Bosna i Hercegovina primljena u Vijeću Evrope, premda nije bila ispunila sve uslove. Jedan od uslova postprijemnije je bilo da mora izvršiti reformu izbornog zakonodavstva i uskladiti sa Evropskom konvencijom ljudskim pravima i temeljnim slobodama, paktom o građanskim i političkim pravima. Što znači da se svakom građaninu, državljaninu BiH, sa navršenih 18 godina, daje aktivno i pasivno biračko pravo. To je bilo prije 21 godinu. Kasnije smo dobili 5 odluka, počev od Sejdić-Finci, pa na kraju i Zornić. Za mene najznačajnija odluka je u slučaju Zornić, jer ona automatski implementira i one 4 druge odluke, jer je njoj kao građanki BiH, koja se etnički ne izjašnjava, dato pravo, kako aktivno, tako i pasivno biračko pravo. Međutim, također treba napomenuti da je 2001. godine Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio odluku o ravnopravnosti sva tri naroda u Bosni i Hercegovini. Na kraju, Bosna i Hercegovina je ratificirala Evropsku konvenciju o ljudskim pravima i temeljnim slobodama. Ratificirala je Pakt o građanskim i političkim pravima i ono što je jako bitno, a to je jedna od najznačajnijih protokola Evropske konvencije, to je protokol broj 12, kojim se zabranjuje svaki vid diskriminacije na što se sada pozivao u ovom slučaju i Evropski sud za ljudska prava. Ali kada živite u državi gdje se ne poštuju Ustav ove države, gdje se ne poštuju odluke Ustavnog suda, pa evo imamo i međunarodni sudova, ne samo iz Strasbura, nego i Haga, gdje ne postoji politička odgovornost, ne postoji taj ustavni patriotizam da se mora poštivati odluka suda, onda imamo ovakvu situaciju kao što imamo i već oprečne stavove. Ne može Bosna i Hercegovina postati punopravni član Evropske unije dok ima diskriminatorski ustav. I zato je jako bitno da je u prvom prioritetu od onih 14 bila reforma izbornog zakonodavstva kao implementacija odluka Evropskog suda za ljudska prava. Da li će biti implementirana, na koji način, kad živite u Bosni i Hercegovini, jako teško to predvideti. Šta bi prema ovoj presudi bilo ključno upravo kod izmene izbornog zakona kada je reč o izboru članova predsjedništva i delegata u Dom naroda BiH? Pa kad se bira, suština je da će svi građani sa navršenih 18 godina, bez obzira u kojem entitetu živjeli, kojoj etničkoj grupi pripadali, moći se kandidovati za 3 mjesta u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Znači i građani srpske, hrvatske i bošnjačke nacionalnosti, kao i građani koji pripadaju nacionalnim manjinama i građani kojim ja pripadam, koji se etnički ne opredeljuju, imat će mogućnost da se kandiduju ako se implementiraju ove odluke za, evo, konkretno članove predsjedništva. Kad je u pitanju Dom naroda, mi imamo 3 načina i izbornog sistema. Imamo proporcionalni većinski, imamo delegatski sistem. Dom naroda federalnog parlamenta, kao i Narodna skupština Republike Srpske, oni delegiraju svaka po 5 članova u Dom naroda državnog parlamenta. Znači, ne moraju biti apsolutno na kandidatskim listima, ne moraju učestvovati na izborima. Oni mogu biti delegati. Ono što predstavlja problem, nakon odluke o ravnopravnosti sva tri naroda, smatrao sam i smatramo, ne samo ja, nego i neki drugi koji se ovim bavimo, da bi trebalo omogućiti da u klubu Bošnjaka, na državnom nivou govorim, Hrvata, evo Bošnjaka ili Hrvata, Srba, svejedno je, budu i predstavnici Bošnjaka koji žive u Republici Srpskoj, Srba koji žive u Federaciji, kao i Hrvata koji žive u Republici Srpskoj. Međutim, ovdje je dominantan ovaj etnički princip koji se vrlo često zloupotrebljava od strane ovih koji su trenutno na vlasti i vidimo njihov otpor implementaciji
ovo niko ne treba da shvata ni kao pobjedu, ni kao poraz, jer nikom neće biti dobro ako je neko pobjednik, neko gubitnik. Gubitnik će u svakom slučaju biti građani ove države, treba hladne glave sjesti i vidjeti na koji način implementirati sve odluke Evropskog suda za ljudska prava i onda stvoriti pretpostavku da gradimo jedno demokratsko društvo kojem će se apsolutno, i to je moj građanski koncept za koji se ja zalažem, omogućiti da svaki građanin ove države može ostvarivati svoja individualna i kolektivna kako ljudska, tako i građanska prava. Ali, gospodine Šehiću, da li je uopšte moguće izvesti to o čemu govorite, imajući u vidu sve ove reakcije ključnih političkih igrača na političkoj sceni Bosne i Hercegovine? Jako teško, jer mi smo država sa posebnim potrebama. I mi uvijek očekujemo od OHR-a, od Kvinte, od Brisela, da nešto urade u ime nas, jer imamo neodgovorne političare, ja njima apsolutno ne vjerujem u ovom segmentu, da će oni ovo pokušati implementirati, ali sigurno da postoje metodi, mehanizmi, da Brisel na ovom nekom našem putu ka Evropskoj uniji, ukoliko istinski i iskreno želimo da postanemo dio te velike porodice, a ja ne vidim drugo mjesto gdje bi Bosna i Hercegovina mogla pripadati, morat će izvršiti i dodatni pritisak, uvoditi sankcije, ne samo ove crne liste, jer najveći udar na naše političare će biti uvođenje financijskih sankcija, a onda će to sigurno i građani dobro osjetiti, a onda smatram da će doći vrijeme da ćemo početi glasati kao građani, kao ljudi, ne kao pripadnici jednog, drugog, trećeg naroda ili nepripadnika tim narodima, jer kad vam faktički nacionalna pripadnost postane zanimanje, onda smo mi daleko od demokratije, od ljudskih i građanskih prava. Da, dugo i mučno putovanje u Evropu. Puno vam hvala, gospodine Šehiću, na vremenu izdvojenom za Al Jazeera. Naš gost bio je Vehin Šehić, predsjednik strateškog odbora koalicije Pod lupom i bivši član Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Hvala još jednom. Molim.